Penzioneri koji imaju senior kartice u budući će u specijalnoj bolnici dr. Đorić moći da se leče uz popust od 10%. Od nas mogu da dobiju 10% popusta na sve usluge koje naš sistem bolnica pruža. Ne samo na internističke preglede, nego uopšte na sve vrste pregleda i hiruških, i oftalmoloških, subspecijalističkih, svih vrsta snimanja, kao i na ne samo ambulantno-polikliničke usluge, nego i na bolnička lečenja i sve vrste operacija, od najprostijih pa do onih najtežih u opštoj anesteziji. Bolnica dr. Đorić 50. je ustanova u nizu koja se priključila akciji i odobrava popust donosiocima kartice. Da kažemo jubilarni 50. Ja se stvarno zahvaljujem bolnici dr. Đorić koja je prepoznala ovu našu akciju i kao što ste čuli od doktora da daje veoma dobre povoljnosti. Pa ja po priliku bih se stvarno zahvalio dr. Đoriću i bolnici, znači Đorić, na uključenju naš projekat u ime Gradske organizacije penzionera i u ime svih penzionera grada Niša koji će ove pogodnosti koristiti u narednom periodu. Specijalna bolnica dr. Đorić otišla je i korak dalje. U toku godine dana će svakog meseca 12 penzionera koji se prijave gradskoj organizaciji penzionera koja pravi spiskove, koji će biti prosleđeni nama, da imaju potpuno besplatne, detaljne internističke preglede sa laboratorijom, EKG-om, pregledom interniste, ultrazvukom srca, stomaka, štitne žlezde i krvnih sudova glave i vrata. Tako da je to velika pogodnost za ovaj narod. Bolnica je otvorena za nosioce senior kartice. Na ovaj način specijalna bolnica dr. Đorić je pokazala da zaista brine o svojim sugrađanima, kaže državni sekretar u Ministarstvu rada Svetozar Aleksov. Delim zadovoljstvo svih zbog ovog izuzetnog gesta specijalne bolnice dr. Đorić, jer ne samo što je dala popust na usluge koje pružaju građanima, već su omogućili građanima Niša, starijim građanima Niša, da mogu da pregledaju mimo njihove redovne procedure sebe ili bračne drugove. Senior kartice koje će početi da se koriste od 1. marta nude popust penzionerima za kupovinu robe i usluga od 5% do 50%. Na kartice mogu da se kupuju i lekovi, a bolnica dr. Đorić je prva i za sada jedina zdravstvena ustanova koja odobrava korišćenje kartica za lečenje.